Služba hitne medicinske pomoći Pirot na broj 194 dostupna je 24 časa 365 dana u godini. Po dve ekipe u smeni uz maksimalne napore pokriva 71 naseljeno mesto, uključujući grad Pirot. Više od 63.000 stanovnika na teritoriju od 1.235 kvadratnih kilometara. Služba je opremljena u skladu sa važećim standardima za rad. Prema rečima načelnice ove službe, doktorke Vladane Stojanović, cilj obeležavanja Evropskog dana urgentne medicine je da se stanovništvu približi rad hitne službe i da se pacijenti edukuju o tome koje podatke dati prilikom poziva. Ono što je nama neophodno, ime i prezime pacijenta, ali pre svega tačna adresa sa adekvatnim brojem telefona, da u slučaju da je nemoguće naći samog pacijenta, da mi stignemo do njega na taj način što ga naknadno pozovemo. Potrebno je da nam kažu da li je pacijent svestan ili nije svestan, što je izuzetno bitno. Nama je potrebno 5 do 8 minuta da stignemo na lice mesta ako se radi o gradu. Za to vreme, ukoliko je pacijent nesvestan i nalazi se u neadekvatnom položaju, dolazi do prestanka disanja i pacijent može da umre. Zbog toga je potrebno ostati na vezi gde naš dispečer govori kako da se ponašaju prema pacijentu, u kom položaju da ga stave, šta da oni u stvari rade dok stigne ekipa hitne pomoći. Ili ako se radi o pacijentu koji je i bez svesti i ne diše, oni koji su obučeni za prvu pomoć, uglavnom su to svi laici koji su položili vozački ispit, trebalo bi da krenu sa reanimacijom dok ne stigne ekipa hitne pomoći. Doktorka Stojanović kaže da se na osnovu poziva i dobijenih informacija procenjuje red hitnosti. Zato je važno da oni koji pozivaju hitnu medicinsku pomoć prate uputstvo dispečera i što preciznije opišu stanje pacijenta. Sve u cilju kako bi prvi odgovor na životno ugrožavajuće stanja bio brz i odgovarajući, kaže doktorka Stojanović. Procen reda hitnosti se na osnovu prvih par rečenica, kada pitamo pacijenta, odnosno pozivaoce, o čemu se radi. Ukoliko se radi o prvom redu hitnosti, ta osoba koja priča s vama telefonom nije osoba koja će da krene na intervenciju, već posle dve, tri rečenice, ukoliko se proceni da je prvi red hitnosti, obaveštava se ekipa, ona kreće prema datoj adresi, a pozivaoc ostaje na vezi sa dispečerem koji je u obavezi da mu daje smernice šta da radi dok mi ne stignemo. Evropski dan urgentne medicine obeležava se od prošle godine i promoviše ga Evropsko udruženje za urgentnu medicinu EUSEM.